Srbija je glasala, ali OEBS i ODIR prijavljuju zloupotrebu javnih resursa za strašivanje birača i slučajeve kupovine glasova. To je neprihvatljivo za zemlju sa statusom kandidata za članstvo u EU. Sve je počelo odmah nakon 17. decembra. Kritike i zabrinutost od tada je konstantna reakcija Zapada. Šef naše posmatračke misije čuo za zabrinutost zbog legitimiteta izbora i potencijalnog organizovanja mirnih protesta opozicije. Također je važno napomenuti da su zabrinutost zbog protesta izrazili visoki državni zvaničnici u oči izbornog dana. Na naše pitanje odgovara da će izveštaj biti objavljen početkom nove godine i da će sadržati procenu celokupnog izbornog procesa kao i preporuke za njegovo unapređenje u budućnosti. Kao i uvek, ODIR nudi pomoć vlastima u implementaciji ovih preporuka, dodaje Andruš. Hoće li reč Evrope ostati slovo na društvenoj mreži? Neće ostati, u to sam uvjeren, samo na zabrinutosti, jer se radi stvarno o, kako da kažem, strašnom kršenju izbornog pravila jedne zemlje koja teži biti članica EU. Na primjer, korak da posle toga kad dođe izvješće UEBS-a, praktično kad imamo osnovu i platformu na osnovu koje možemo da onda donositi zaključke, možemo na zahtjev opozicije poslati misiju logičnu koja će onda i sa opozicijom, ali logično i sa vladom raščistiti, odnosno institucijama Srbije raščistiti liste i ponoviti izbore da to budu stvarno demokratski izbori. Kritike zapadnog establishmenta ne prestaju. Da nije tako tužno, morali biste da se smijete. Predsjednik Vučić kritike ne prihvata konstruktivno, već širi teorije zavere, oslobađa svoj medijski čopor i kreće u lov na one koji misle drugačije. Treba hitno revidirati izbore. Evropska unija mora da deluje. Prije svega bi se htio zahvaliti građanima koji evo već mjesecima se bore za demokratizaciju Srbije. I svi znamo i svi to zamjećujemo pod kojim i kakvim uvjetima, a na drugoj strani mi izvana smo ti koji moramo sad pomoći svom snagom. Ključne institucije Evropske unije podržavaju preliminarni izveštaj međunarodne misije ODIR-a uz jasan zahtev za Srbiju. Kada ODIR objavi finalni izveštaj, da Srbija mora da se pozabavi preporukama koje će se naći u tom izveštaju, to što pre, a svakako mnogo pre nekih narednih izbora. A prema rečima evroposlanika Klemena Grošelja postoji mogućnost da finalni izveštaj posmatračke misije ODIR-a bude i na sednici Evropskog parlamenta. Svim ovim praktično su priznali da postoje konkretni problemi kada je u pitanju demokratizacija zemlje, ali će svoj finalni stav saopštiti tek kada ODIR objavi svoj konačni izveštaj. Procedura je u toku, već iduće nedelje počinju sednice evropskih zvaničnika, kaže Juratović. Na svim tim skupovima će Srbija biti izborni rezultati, odnosno izborni procesi u Srbiji će biti jedna od tema. Što se tiče međunarodne situacije koja je jako složena i ne može nam biti svejedno kako se dalje demokratski procesi razvijaju u Srbiji. S obzirom na to da Srbija od 2019. stoji na evropskom putu i da je pomaka bilo ili malo ili nimalo, pa čak je da je dolazilo i do nazadovanja, tako da se može očekivati da će taj zastoj na evropskom putu potrajati i dalje, jer demokratizacija države uz vladavinu prava je jedan od ključnih uslova za evrointegraciju bilo koje države, pa i Srbije. Irena Štikovac, Televizija Nova.